أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، درسنا 54. تاتشكا شرح سنة، u kojoj imam Barbahari kaže: wal imanu bi anna Allah huwa alladhi kallama Musa ibn Imran yawm at-tur wa Musa yasmi'u min Allah al-kalama bi sawtin waqa'a fi masami'ihi minhu la min ghayrihi faman qala ghayra hadha faqad kafara billahi al-azim. Obaveza je vjerovati da uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala on razgovarao sa Musaom ibn Imranom na Turu, na brdu Tur. I Musa je čuo od Allaha subhanahu wa ta'ala govor. Čuo je Musa Allahu subhanahu wa ta'ala govor glasom, bi saut, svojim ušima od Allaha subhanahu wa ta'ala, ne od drugoga. Ko bude rekao mimo ovoga, učinio je kufr Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovo je odgovor Mu'tezilama, odgovor Džehmijama, također Ešarijama, Maturidijama, gdje u osnovi, pogotovo Mu'tezile, negiraju da je Allah subhanahu wa ta'ala razgovarao sa Musom alejhi salam. Čak išli su do te mjere da su pokušali reći da je drvo govorilo sa Musom alejhi salam, ne Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je rekao Musa alejhi salam: inni ana Allah, ja sam Allah, kad mu se obraćao. Kad je se obratio Allah subhanahu wa ta'ala Musa alejhi salam od drveta. Od drveta, od strane drveta. Kako će reći drvo da je, šta? Musa alejhi salam: ja sam Allah. Uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala. Pogledajte. Od širka, kako ga oni definišu i smatraju, ako bi potvrdili svojstvo govora Allahu subhanahu wa ta'ala, su pobjegli s jedne strane, a s druge strane pali ovakve stvari. Zato, šta fali? Kakve zapreke ima da čovjek ustvrdi i potvrdi ono što Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže? Čak to je obaveza, vađib, da Allah subhanahu wa ta'ala razgovarao sa Musom alejhi salam i da je Musa alejhi salam direktno čuo Allaha subhanahu wa ta'ala iza zastora, nije ga vidio, ali je svojim ušima čuo Allaha azza wa jal. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, nema ni jednog čovjeka da će mu se Allah subhanahu wa ta'ala obratiti osim na jedan od koliko načina? A? Tri načina. Vahjom, ili da mu Allah subhanahu wa ta'ala se obrati iza zastora, iza hijjaba. I tako se Allah subhanahu wa ta'ala obratio i Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem na Isra i Mi'rađu. Ili da pošalje poslanika i zaslanika da bude spona, veza između Allaha i poslanika, melek. Jest. Tako da je Allah subhanahu wa ta'ala razgovarao sa Musom alejhi salam, i ko bude rekao mimo toga, učinio je kufr Allahu azza wa jal. Ešarije malo na drugačiji način vrdaju i odlaze od Mu'tezila, negiraju direktno Allahu subhanahu wa ta'ala govor, ali kažu da je Allahu subhanahu wa ta'ala govor u sebi. U sebi. Tako ga definišu. Što opet se vraća na negiranje Allahu subhanahu wa ta'ala govori, postoji velika i ogromna polemika. Pogotovo sa Ešarijama i Maturidijama u pitanju Allahu subhanahu wa ta'ala govora, i ne želimo oko toga da se zadržajemo. Allah je jasno rekao: وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ. 55. tačka. وَالْعَقْلُ مَوْلُودٌ وأعطي كل إنسان من العقل ما أراد الله يتفاوتون في العقول مثل ذرة في السماوات.
ويطلب من كل إنسان من العمل على قدر ما أعطاه الله من العقل وليس العقل باكتساب وإنما هو فضل من الله. Pamet koju ti Allah subhanahu wa ta'ala dao je stvorena, urođena. Čovjeku je dato od pameti onoliko koliko je Allah htio. I ljudi se razlikuju po pitanju razuma. I traži se od čovjeka, svakog čovjeka da radi shodno veličini pameti koju mu Allah subhanahu wa ta'ala dao. I nije razum stečen, nego je to blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala. Braćo moja draga, razum je nešto za što Allah subhanahu wa ta'ala svezao zaduženje. Znači, neće Allah kazniti ludu osobu. Rufi al qalamu an thalath. Aleykum salam. Uzignuto je pero trojice, pa je spomenut i u an mežun hatta jefiq. I od lude osobe dok ne bude ta luda osoba došla svijesti, došla pameti. Znači da bi Allah subhanahu wa ta'ala te zadužio za tvoje postupke, za tvoje riječi, za tvoja djela, u uslovi da čovjek bude pametan, da bude pametan. Ta pamet, taj razum, je dat, znači, i vjernicima i nevjernicima. Dat je svima. I to je blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali, braćo moja draga, Allah azze wa jel spominje posebnu vrstu pameti. To je lub. A to je pamet koja čovjeka odvede ka uputi Allahu azze wa jel. I akl je dat svakom. I vjerniku i nevjerniku. Ali ova vrsta pameti je data samo vjernicima. I to je ono što Allah subhanahu wa ta'ala spominje: inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la-ayatin li ulil albab. U stvaranju nebesa i zemlje, u smjeni dana i noći, se nalaze ajeti za one koji su razumom, pameću obdareni. Ali nije to pamet, pamet. I nevjernik ima pamet, a on ne vidi to. Pokraj njega prolazi smjena dana i noći. Ne može da dođe do spoznaje da postoji gospodar koji to sve uredio. Toga ne dovodi do spoznaje Allah subhanahu wa ta'ala. I što ga treba proizaći da taj gospodar i stvoritelj koji se brine i koji održava kosmos jedino zaslužuje da biva obožavan. Tu on pamet nema. Ali po pitanju pameti i zbog čega će čovjek odgovarati pred Allahom subhanahu wa ta'ala, svakom je data, osim naravno ludim osobama, i njih Allah subhanahu wa ta'ala neće pitati. Neće pitati, odnosno oni uzimaju propis ehlul fitre da će na sudnjem danu imati ispit. Luda osoba koja bude čitav život luda, imaće na sudnjem danu ispit gdje će Allah narediti da skoči u vatru, pa ako budu se bacili u vatru, to će im biti džennet. Poslaće Allah subhanahu wa ta'ala. A ako odbiju, bit će bačeni u džehennem. Sada to. Što se tiče pameti, znači to je blagodat od Allah subhanahu wa ta'ala i ljudi su različiti po pitanju pameti. Nekom Allah subhanahu wa ta'ala da veći razum, nekom manji, nekom veći, nekom manji, i Allah subhanahu wa ta'ala kako je različito raspodijelio na faku. Kako je različito raspodijelio život. Neko živi 60 godina, neko živi 20 godina. Neko ga Allah subhanahu wa ta'ala usmrti prije punoljetstva. Obratite pažnju, tako po pitanju pameti, razuma Allah subhanahu wa ta'ala je različit razum ljudima dao i to je, kažemo, blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala. 56. tačka. وَعَلَمْ أَنَّ اللَّهَ فَضَّلَ الْعِبَادِ بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ فِي الدِّينِ وَالدُّنْيَا عَدْلًا مِنْهُ لَا يُقَالُ جَارٌ لا يقال جار ولا حابي فمن قال إن فضل الله على المؤمن والكافر سواء فهو صاحب بدعة بل فضل الله المؤمن على الكافر والطائعة على العاصي والمعصومة على المخذول عدلا منه هو فضله يعطيه من يشاء ويمنعه من يشاء. إذ نايد أوزيش الله سبحانه وتعالى أولك وأصوي ربما jedne iznad drugi. U vjeri i dunjaluku, i to je pravednost od strane Allah subhanahu wa ta'ala. I ne kaže se da Allah subhanahu wa ta'ala nepravedan. Ko bude rekao
da je Allahova blagodat prema mu'minu i vjerniku ista, on je novotar. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala odlikovao vjernika nad nevjernikom, pobožnog i poslušnog nad griješnikom, pokornog nad nepokornim, pravedno. I to je Allahova blagodat, daje kome on hoće i zabranjuje od koga on hoće. Zaprečava svoju blagodat kome on hoće. Braćo, ove stvari koje spomenute, to je Allahova blagodat. Allah je daje. وَرَبُّكَ يَحْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَحْتَارُ I tvoj gospodar stvara šta hoće. I odabire šta on hoće. Allah odabrao poslanike. Ne možeš ti sad doći reći što ja nisam poslanik. Razumijete? Nemaš pravo to. To nemaš pravo. To nije tvoje pravo. To je Allahovo pravo. On ga je dao kome on htio. Allahu jastafi minel melaiketi rusulevu minel nas. Allah odabire poslanike od ljudi, od meleka. Allah odabrao Džibrila. Ne može doći neki melek da kaže zašto nisam ja bolji odabrani itd. Allah subhanahu wa ta'ala je odlikovao vjernika nad nevjernikom. Odlikovao je pokornog nad nepokornim. Zar onaj koji klanja 5 vakata namaza, ustane ujutru, klanja saba, prekine svoj san kada je najslađe čovjeku. Onaj koji ostavi svoj posao i ustane Allahu subhanahu wa ta'ala klanja 4 rekata, 10 rekata. Onaj koji sustegne se od jela, pića, bolnog općina, bez obzira što mu tijelo traži, bez obzira što je to, što su to neki od najjačih nagona kod čovjeka. Zar može biti on isti i onaj koji to ne radi? Efe neđal muslimi nekel muđimin? Zar ćemo učiniti iste muslimane i nepokorne griješnike? Nema šanse. A neće Allah subhanahu wa ta'ala. Nisu isti. Nisu isti. Tako da Allah subhanahu wa ta'ala odlikovao, spominjali smo, Allah odlikovao vjernike neke na drugim vjernicima. Odlikovao unutar vjernika. Allah subhanahu wa ta'ala odlikovao. A kamoli odlika između vjernika i nevjernika? Braćo, nema šanse da može biti isto. I to je odlika Allah subhanahu wa ta'ala, kao što je Allah subhanahu wa ta'ala napravio razlike u drugim stvarima. I to je pravedno s njegove strane. Pravedno s njegove strane. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Am yahsuduna an-nase 'ala ma atahumu Allahu min fadli." Zar će oni zavidjeti ljudima na onome što Allah subhanahu wa ta'ala dao njima? Neko Allah subhanahu wa ta'ala da hajrni potomstvo, neko Allah da i metak. Zašto ćemo zavidjeti? Neko Allah subhanahu wa ta'ala podari uspjeh u određenim stvarima. Zbog čega? Odakle ti pravo? Nekom Allah daje metak. Čovjek ne spava noći. Ujutru ustane rano, čitav dan radi. Trči. I ti dođeš sa socijalističkom idejom da kažeš zajedničko vlasništvo svih ljudi. Mašallah. Ti ležu čitav dan, čovjek išao trčao radio i sad dođeš, kažeš zajedničko dobro. Kako zajedničko dobro? Pazite. Namučio si se. Radio si, noći si planirao. Žrtvovao svoj metak. Izložio svoj imetak, mogao si propasti u trgovini ili biznisu i tako dalje. Mučiš se dok neko spava. Braćo moja draga, ne može biti isto. Ne može biti isto. Tako da, Allah kaže po pitanju muslimana, zavide, zar zavide oni ljudima na onome što Allah subhanahu wa ta'ala ima dao? Zar će kršćani i židovi zavidjeti ono što Allah subhanahu wa ta'ala dao muslimanima? I to je pravedno od strane Allah subhanahu wa ta'ala. Zalike fadlullahi uti men yasha. To je Allahu blagodat, daje on kome on hoće. 57. tačka. Wa la yahillu an taktuma an-nasihata ahadan min al-muslimin birrahum wa fajirahum fi amri ad-din. Fa man katama faqad ghasha al-muslimin wa man ghasha al-muslimina faqad ghasha ad-din wa man ghasha ad-din faqad khana Allaha wa rasulahu wal mu'minin. I nije dozvoljeno da sakrivaš savjet od bilo koga, od bilo kojeg muslimana. Svejedno da li on bio dobar ili bio loš u vjeri. Jer ko bude sakrio nešto, on je obmanuo muslimane, a ko bude obmanuo muslimane
On je obmanuo i izdao vjeru. Ako bude izdao vjeru, on je izdao Allaha i poslanika i mu'mine. Braćo, sudno hadisu u temima Ad-Darija, radi Allahu ta'ala anhu, koga bilježi imam. Hadis, Ad-dinu nasiha, vjera je savjet. Pa je bio pitan, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kome? Pa rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, lillahi wa li rasulihi, wa li mu'minin, wa li kitabihi, lillahi wa li rasulihi, wa li kitabihi, wa li imeti muslimine, wa ammetihim. Da je vjera savjet Allahu poslaniku, njegovoj knjizi, općenito svim muslimanima i njihovim vođama, Kako će biti vjera savjet Allahu? Kako ćeš posavjetovati Allaha? Posavjetovat ćeš Allaha subhanahu wa ta'ala što ćeš ispoštovati tevhid koji ti Allah subhanahu wa ta'ala naredio. I nećeš mu širk činiti, klonit ćeš se njegovih zabrana, radit ćeš ono što Allah subhanahu wa ta'ala naredio. A savjet njegovoj knjizi bit će što ćeš poštovati njegovu knjigu, što ćeš vjerovati u njoj, sve što je došlo, što ćeš uspostavljati propise koji se našli u njoj, koji ćeš, gdje ćeš uspostavljati Allah subhanahu wa ta'ala šarijat, izvršavati šarijatske kazne, i s druge strane uspostavljati, znači, općenito šarijat na zemlji prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, što ćeš vjerovati u njega, sve ono što je on došao, slijedeći njegov sunnet i tako dalje. Gdje, braćo moja draga, obmana jednog muslimana kad ti dođe, upitate za savjet, može biti, šta? Izdaja vjere. Obratite pažnju, kako imam Barbahari veže. Jer Allah u poslanih svojim kaže, el mustešaru temen, ko ti zatraži savjet, moraš biti od emaneta prema njemu. Moraš, znači, iskreno da ga posavjetuješ. Jeste razumjeli? To podrazumijeva. Iskreno da ga posavjetuješ. S druge strane, nemoj da odaješ njegove tajne koje ti on kaže. Jer obmanuti jednog muslimana znači obmanuti sve muslimane. Obmanuti sve muslimane znači, pogledajte kako veže, obmanuti vjeru, izdati vjeru. Na kraju, izdati Allaha, njegovog poslanika. Ebu Lubabe, radi Allahu ta'ala anhu, prilikom pohoda na Benu Kurejve, tražilo je Benu Kurejve iz zaslanika, pregovarača, da vidi s kim će razgovarati. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Ebu Lubabe, ibn Abdul Munzira, radi Allahu ta'ala anhu. I kad je ulazio, dolazio do njih, neki su ga upitali, a šta će biti sa nama ako se predamo? Pa Ebu Lubabe pokazao prstom, samo to, pogledajte. Shvatili su oni da će im otići glava. Pa je povodom njega, samo ovog išareta, gdje je izdao Allaha, Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na ovakav način Allah azze ve džele objavio kuranski ajet: Ja alladine amenu la tahunu Allaha war rasula wa tahunu amanatikum wa antum ta'lamun. Brate, pažnju, ovi koji vjerujete, nemojte izdavati Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer ćete na taj način iznevjeriti emanet vaš i vi znate. Pa je Ebu Lubabe došao u džamiju Allahu poslanika, kao što znate, i svezao se za stup dok nije Allah subhanahu wa ta'ala objavio primanje njegove teobe. Nije htio da se odmakne, da jede, ni da pije ništa. Dok Allah subhanahu wa ta'ala nije objavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da mu je primio teobu, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao svojom rukom, odvezao ga sa stuba. Koliko mu je bilo teško. A čovjek htio, kako on mislio, čak dobro htio. Sadate, čak dobro htio. Tako da, kažemo, biva obaveza da čovjek posavjetuje muslimane, da posavjetuje čovjek brata svoga u vjeri, da bude iskren prema njemu ono što on zna. Pogledajte čak koliko puta Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem
dolaze ljudi, traži savjet, dolazi žena, žali se, čovjek mudara, otvoreno kaže, žali se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne ostaje ravnodušan. Ustaje na hutbi i kaže, šta misle ljudi koji udaraju žene? Brate, pažnju. Dolazi, pita, Hind. Prosio me ovaj, prosio me drugi, prosio me treći. A? Pa Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ostavi jednog i drugog i treće, udaj se za Usamu. Udaj se za Usamu. Kad ti neko zatraži savjet iskreno, bez obzira što možda bi se neko naljutio u takvoj jednoj situaciji, razumijete? Da dopre do njega vijest, da nekom za njega nije htio dati preporuku ili da odgovorio ženu od njega i tako dalje. Ali to je ono što je poslanik u tom trenutku znao i rekao iskreno, nije mogao da sakrije nasihat. Ali čovjek treba prečistiti nijet radi Allaha subhanahu wa ta'ala, braću moja draga. I kad se naljuti, da se naljuti radi Allaha. Ne da se naljuti radi koga? Govorimo općenito. Ne da se radi svoga nefsa, radi sebe, da se osvijeti čovjeku, nego radi Allaha. I kad se ne smiješ, da se ne smiješ radi Allaha, i kad se ne ljutiš, da se ne ljutiš radi Allaha, i kad progovoriš, da progovoriš radi Allaha subhanahu wa ta'ala. I braćo, to su veličine kod ljudi, i čovjek mora se izboriti sa svojim nijetom, i nećete Allaha subhanahu wa ta'ala ostaviti. Sjećam se jednog slučaja, u ovom kontekstu. Žena razvedena pita, bratu je jedan ponudio brak, pita, nazvala ženu, pita, rekao, ja mu ne bi dao ni ovcu, iskreno da kažem. Znači, čovjeka ni ovcu mu ne bi dao da čuva. A kamoli, sestru, koja šta ja znam, piću uzima na pamet, sa hlakom, ovako, onako. I on došao, naljutio se čovjek, kasnije poruke, tamam. Sestra se udala. Kasnije problem belaj, kaže, nikad ne prođe dan da se ne sjetim nekog nasihata. Pazite. I čovjek mora da kaže, bez obzira što kasnije čovjek traži halala, poravnalo se to i što ti ja znam. Ali, ne smiješ obmanjivati, ne smiješ da kažeš, znaš, čovjek ljut, srdit, ima pri njemu to i to, pogotovo u tim nekim situacijama. Pogotovo kad ili na kraju krajeva pokušaj, ne moraš možda biti direktan ili indirektan, ali čovjek kaže, opet treba da gleda radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne da se osjeti čovjek, ne da iskoristi priliku, pa da nekome nećete Allah podariti uberičit. Nećete Allah subhanahu wa ta'ala podariti uberičit. Mora, braćo moja draga, nasihat biti radi Allaha. Iskren. Iskren radi Allaha subhanahu wa ta'ala. 58. Nemoj kumro to opisati u svesku. Piši 58, nemoj pisati događaj u kumro. 58. تاجك. والله سميع بصير عليم يداه مبسوطتان قد علم أن الخلق يعصونه قبل أن يخلقهم علمه نافذ فيهم بل يمنعه بل فلم يمنعه علمه فيهم أن هداهم للإسلام ومن به عليهم كرما وجودا وتفضلا فله الحمد. الله سبحانه وتعالى سوى شوية سوى فيدي يسوى زنا. Njegove dvije ruke su ispružene. Allah subhanahu wa ta'ala je znao da će ga njegova stvorenja, da će mu njegova stvorenja biti nepokorna. Prije nego što ih je stvorio. I Allah to sve zna. Ali to njegovo znanje nije ga spriječilo da uputi ih u islam iz svoje blagodati prema njima, dobročinstva i njemu pripada hvala. Naravno, potvrda Allahu subhanahu wa ta'ala imena Es-Semi'a, onaj koji sve čuje, El-Vasir, onaj koji sve vidi, El-Alim, onaj koji sve zna. I kao što znate, pravilo kod ehli sunnete wal jama'a da iz svakog imena Allah subhanahu wa ta'ala se izvodi šta? Svojstvo, što znači da potvrđujemo svojstvo Allah subhanahu wa ta'ala znanje, da potvrđujemo vid, da potvrđujemo sluh, da Allah sve čuje, da Allah sve čuje kao osobinu, a ovdje je potvrda Allahu subhanahu wa ta'ala imena. Lesi ke mitli šehu hove sam il basir. On je taj koji sve čuje i on je taj koji sve vidi. I njegove dvije ruke su ispružene, kao što znate, odgovor židovima, koji su rekli, kao što Allah subhanahu wa ta'ala spominje, وَقَالَتْ لِيَهُودِ يَدُ اللَّهِ مَغْلُولَ
قلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان. Židovi kažu da su Allahu subhanahu wa ta'ala ruke skupljene, a obratite pažnju da Židovi potvrđuju ruke Allahu subhanahu wa ta'ala za razliku od Mu'tazila, Džehmija i svi oni ehlu ta'tila koji negiraju Allahu subhanahu wa ta'ala svojstva, sifat zatije, lična Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva. Pa Židovi potvrđuju Allahu azza wa jalla ruke i Allah im to ne negira. Jer kako će negirati kad Allah subhanahu wa ta'ala potvrđuje sebi dvije ruke? Ali problem je što kažu da su dvije ruke skupljene Allah subhanahu wa ta'ala, pa Allah želi kaže ne, prokleti neka su zbog onoga što kažu, nego su njegove ruke ispružene i Allah udjeljuje kako i kome šta hoće. Kome hoće. I Allah subhanahu wa ta'ala je znao, obuhvatio svojim znanjem da će biti njegovi stvorenja, znači da će njegova stvorenja ga griješiti, biti mu nepokorna. I podučio je čak, pogledajte, meleke. Obavijestio je meleke, Allah subhanahu wa ta'ala. Meleki su na osnovu čega znali? Po pitanju Adema alejhiselam. Na osnovu čega su znali? Kako su meleki znali da će Adem alejhiselam griješiti? Odnosno, halal, potomstvo Adema alejhiselam. Etežalu fiha men yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Kako ćeš postaviti halifu na zemlji one koji će griješiti i prolivati krv? A? Džini bili prije. Imamo fesir koji kažu to na osnovu iskustva sa džinima. Međutim, Allah najbolje zna, Allah subhanahu wa ta'ala ih je podučio. Allah subhanahu wa ta'ala im je dao to znanje, obavijestio Allah subhanahu wa ta'ala, jer znanje meleka je bit telaki, onako kako uzmu da Allah subhanahu wa ta'ala, što je Allah subhanahu wa ta'ala podući. Nemaju moć spoznaje, otkrivanja. Jeste razumjeli? Za razliku od znanja čovjeka koji ima moć otkrivanja, upoznavanja. To je razlika između znanja meleka i znanja ljudi. I Allah subhanahu wa ta'ala je znao ko će griješiti i da će njegove stvorenja griješiti prema njemu. Ali bez obzira, Allah subhanahu wa ta'ala toga nije spriječilo da uputi svoje robove na islam i to je blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala, belillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman, nego je to Allahov blagodat prema vama što vas je uputio ka imanu. 59. tačka. Wa'alam annal bisharata 'inda al-maut thalathu bisharat. Yuqalu ابشر يا حبيب الله برضا الله والجنة ويقال ابشر يا عبد الله بالجنة بعد الانتقام ويقال ابشر يا عدو الله بغضب الله والنار هذا قول ابن عباس. 59. tačka. Znaj da će ljudi prilikom smrti po pitanju vijesti koje će im biti saopštene u trenutku smrti biti podijeljeni na tri kategorije. Prva vrsta ljudi su oni kojima će biti rečeno raduj se Allahu prijatelju. Raduj se Allahu prijatelju, Allahovom zadovoljstvu i njegovom džennetu. Druga vrsta ljudi, drugoj vrsti ljudi bit će rečeno raduj se Allahu robe džennetu nakon kazne. I treća vrsta, raduj se Allahov neprijatelju, Allahovoj sržbi i vatri. Ovo je predaja koja je došla od Ibn Abbasa radi Allahu ta'ala anhu, kako kaže Imam Barbahari. Znači, prva vrsta ljudi su oni koji će meleki obradovati sa džennetom. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ayyuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi 'ibadi wadkhuli jannati." Smirena dušo, vrati se svome gospodaru, ti sa njim zadovoljna i on sa tobom zadovoljan, i uđi među moje robove i uđi u moj džennet. Također, kuranski ajet gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže:
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ولا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala u momentu smrti da će biti onima koji budu rekli naš gospodar je Allah i budu ustrajali, da će njima veliki broj meleka doći na samrtnoj postelji u smrtnom času i reći će tri radosne vijesti: la tahafu, nemojte se bojati za budućnost, wala tahzanu, nemojte se sikirati za onim što ostaje za vas na dunjaluku, ne brini za ženu, za djecu, ne brini ni za što, i obraduj se džennetu. Tri radosne vijesti koje spomenute u kuranskom ajetu za vjernike. I drugi kuranski ajeti koji govore o momentu izlaska duše čovjeka. Hadith od Bera ibn Aziba također. Poznat hadith. To je prva kategorija. Raduj se džennetu. Druga kategorija: Allahov robe, raduj se, ali šta, nakon kazne. Raduj se džennetu nakon kazne. Treća kategorija: raduj se, ali to se kaže tako u arapskom jeziku, ali bišala može biti po zlu. Znači prijetnja Allahovu neprijatelju sa džehennemom i sa Allahom subhanahu wa ta'ala sržbom. I o tome Allah subhanahu wa ta'ala govori, I kaže Allah subhanahu wa ta'ala: inna alladhina tawaffahumul malaikatu wa zalimi anfusahum qalu fima kuntum. Wa sura Anfal. Subhanallah. Walau tara idh tawaffa alladhina kafaru al malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum fadhuqu adhab al hariq dhalika bima qaddamat aydihim wa anna Allah laysa bidhallamin lil 'abid. Sura Anfal. Yalla shanu kaje poslaniku sallallahu alayhi wa sallam: adati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vidjet kad budu meleki usmrćivali one koji ne vjeruju, kad budu udarali ih u momentu uzimanja duše, kad je budu udarali po licima i po njihovim stražnicama, to podrazumijeva i leđa i vrat, kad budu dobivali udarani od strane meleka i bit će im govoreno: osjetite kaznu u džehennemu. Ovaj dio kuranskog ajeta je potvrda ovim riječima, ovo je predaj od Ibn Abbas radijallahu ta'ala. Po pitanju prve kategorije i druge i treće kategorije imate znači ajeta koji jasno, direktno, nedvosmisleno upućuju. Po pitanju ove druge kategorije, za ovo treba potražiti da li ima dokaz da će biti rečeno, znači da čovjek vjeruje kao akida, po pitanju griješnika, muslimana, da će im biti tako rečeno. Ali definitivno da ima kategorija vjernika, znači, koji neće pravo ući u džennet, nego će tek ući u džennet nakon što budu ušli u džehennem. Kao što znate da se vjernici dijeli na tri skupine, tri kategorije, o kojima Allah subhanahu wa ta'ala govori u suri Fatir: ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذِينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ. Da Allah što kaže: mi smo dali u nasljeđe, učestvuju u nasljeđu knjige. Dali smo u nasljeđe knjigu. Našim robovima učestvuju u robstvu Allahu, svi su robovi Allaha. Učestvuju u robovima koji smo izabrali, u odabiru, Allah je odabrao, iznad nevjernika, jeste razumijeli? I učestvuju da će ući u džennet, kad tad, svi ulazi u džennet. Ovo su četiri zajedničke stvari za sve tri kategorije koje Allah sad spominje. Od njih ima nasilnika prema sebi, ima te ljudi koji su griješili, činili harame, ostavljali fardove, ostavljali vađibe, ali imaju dovoljno imana, imaju dovoljno islama da će ući u džennet. I Allah ih spominje kao svoje robove. I Allah ih spominje kao one kojima je data knjiga. U nasljeđe Allah subhanahu wa ta'ala im dao, braćuma draga. Ebu Mihđan radijallahu ta'ala anhu. Ne može dostati pijenje alkohola, nema šanse. Ali svežu ga, on se otvrši u džihad. Znači, razumijete? Allah subhanahu wa ta'ala da ponese teret njegove knjige i čovjek griješnik. U smislu, ne govorimo za ashaba radijallahu ta'ala anhu, jer se čovjek pokajao kasnije. Ali kažemo općenito,
i griješnik, da Allah potpomogne svoju vjeru, potpomogne svoju knjigu, da ponese čovjek, griješnik, teret ove Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. I čovjek treba biti oprezan u nastupu prema ljudima, griješnicima. Gdje nije isto griješnik koji zna da griješi i kaje se Allahu subhanahu wa ta'ala i osjeća kajanje i nada se oprostu i nastoji da se popravi i tako dalje, ali čovjek griješi. I nije isti čovjek sa kiburom, sa ohološću, koji se ne boji Allaha i koji govori, priča i tako dalje. Pazite, ne mogu biti isti i nisu isti i nemoj nastupati isto prema jednoj i drugoj kategoriji. Drugi su muktesidi umjereni, koji radi, ispunjavaju vađibe, klone se harama, ali nemaju puno nafila, nemaju puno dobrovoljnog posta, nemaju puno sadake, nemaju puno dobrih, dobrovoljnih dijela. Ali ispunjavaju vađib, ispunjavaju farzove, klone se harama, ali eto, zade se i neki mekruh, uradi mekruhe i tako dalje. Ominu sabihum bil hajrat. A imate ljudi koji se natječu dobro. Njima se ne može lako desiti. Takvim koji se natječu ne može se desiti da, braćo moja draga, počine haram. Ne može se, veliki grijeh mislimo, od velikih grijeha. Čak klone se mekruha, čak ispunjavaju fardove. Ne možemo se desiti da ostavi fard, da ga prođe fard. Ispunjavaju fardove, ispunjavaju, natječu se u činjenju nafila dobrih dijela. Jest. Kako da ovaj kuranski ajet se doći? Definitivno, kao što mnogi drugi hadisi, Allahu poslanika sasvim se doći, da će biti ljudi, znači, koji će ući u džennet nakon što budu proveli jedno vrijeme u džehennemu. Ali pitanje sada, da li će meleki na ovakav način obradovati čovjeka, griješnika, muslimana, kao što Ibn Abbas kaže, to je upitno, jer ovo je akida, to Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Ja predaju lično nisam našao, Imam al-Buhari kaže da je to predaja od Ibn Abbasa, a treba vidjeti da li je to možda predaja od Allahov poslanika, jer vi znate, to ne može biti šta? Mjerilo. Da sad vjeruješ doslovno da će tako biti rečeno, razumijete? Doslovno da će biti tako rečeno, ne možemo tvrditi bez predaje od Allaha, volimo u Kur'anu ili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vjerodostojnom sunnetu. 60. tačka. Wa'lam anna awwala man yanzuru ila Allahi ta'ala fil jannati al-adarra, thumma ar-rijalu thumma an-nisa bi'ayni ru'usihim, kama qala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badr la tadammuna fi ru'yati wal iman bihadha wajibun wa inkaruhu kufrun. Iznaj da prvi koji će gledati u Allaha subhanahu wa ta'ala, koji će vidjeti Allaha u džennetu, su slijepci, tako kaže Imam Barbehari. Zatim ljudi, zatim žene sa očima koja se nalaze u glavama ljudi. Kao što je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, innakum satarawna rabbakum, vidjet ćete vašeg gospodara, sigurno ćete vidjeti vašeg gospodara, kema tarawna al-qamara lejlatul bedrin, kao što se vidi puni mjesec u štapu, znači la tadammuna fi ru'yati, nećete se gurati po pitanju viđenja njegovog. Obaveza ovo je vjerovati, a negirati je kufr Allahu subhanahu wa ta'ala. Šta je negirati kufr? Viđenje Allaha ili viđenje, ili negirati da će slijepci vidjeti prvo? Viđenje Allaha subhanahu wa ta'ala. Po pitanju ovoga što Imam Barbehari kaže da će prvo slijepci vidjeti, došla je predaja, međutim, braćo moja draga, slaba. I ne može se akida na tome zasnovati da ti vjeruješ da će prvo slijepci koji budu na dunjaluku, kao da im je to zamjena što su život proveli u slijepilu, kao da im je to nagrada da će vidjeti Allah subhanahu wa ta'ala, pa njima kao ispočast prema njima. Međutim, hadis nije vjerodostojan i ne može se na tome zasnivati čovjeku akida da tako vjeruješ. Zatim muškarci, pa šta? Zatim žene.
Ima li za to dokaz? A? Allah dao prednost muškarcima. Zato što si ti muškarac pa naginješ. A? Ima indirektni predaja koji su učenja zaključili. Svatate li? Poput hadisa koji govori o pijaci u džennetu. Međutim, indirektno, ne. Tako da Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna, ali ljudi i žene su šta? Pod pitanje toga isto shodno jačini dijela i odabranosti. A još kad sam sjetio po pitanju prošlog predavanja, kad smo rekli da se, da spominjamo Berbehari, da se duše nevjernika nalaze gdje? U bunaru, kako zove? A? Kako zove? Berhut. Imate onaj predaja, međutim daif, slaba. Isto tako nije dozvoljeno vjerovati na takav način. Čak imate učenjaka koji su govorili da se, ona, da se taj bunar nalazi u Hadramautu u Jemenu i tako dalje. Međutim, sve to šta? Slabe predaje da bi na takav način, potvrdili tu stvar. Nije dozvoljeno u to vjerovati, jer duše nevjernika bivaju u berzehu i bivaju kažnjavane u džehennemu, kao što je došla predaja vjerodostojna, da im se otvori vrata od džehennema i dopire do njih vatra. Kao što duše vjernika bivaju u džennetu, samo što je razlika, možda sam to zaboravio spomenuti, razlika između duša vjernika i šehida. Duše vjernika u džennetu nemaju tijela. Jeste razumijeli? Nemaju tijela. A za razliku od šehida, kako sam spomenuli, da se nalaze u fi havasili tajre hudri, u prsima zelenih ptica. Kažu učenjaci, to hadis vjerodostojan po pitanju šehida. Razlika između mu'mina, mu'minski duša i šehidski duša, koje će imati na ovakav način tijelo, kao što ne se objavio Allah poslanik u džennetu, jeste što su oni prodali svoje tijelo Allahu subhanahu wa ta'ala na dunjaluku. Neki od njih su raskomadani, neki od njih su šta? Ostali bez dijelova tijela, pa ima Allah subhanahu wa ta'ala kao nagradu za to, još prije obračuna, prije sudnjega dana, dao na ovakav način počast, za razliku od duša vjernika, koje će biti samo duše, bez bilo kakvih u takvom nekom smislu, takvom značenju, bez tijela. Jel shvatate? Tako da duše vjernika u džennetu, duše nevjernika gdje? A? U džahnemu. Kao što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, 10:7. Evo sam da završimo i gotovo. Kao što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doista ćete vidjeti vašeg gospodara kao što vidite pun mjesec u štapu. Ovdje je poređenje čega? Viđenja. Ne onoga što se vidi. Ovdje nije poređenje neuzubillah Allaha sa mjesecom, nego jasnoća viđenja Allaha subhanahu wa ta'ala sa jasnoćom viđenja mjeseca. Pa kako se ljudi ne guraju, svi vide mjesec koji se nalazi na nebesima, u štap. Niko nikom ne treba gurati. Gdje god se nalaziš, vidiš ga. Bez guranja. Jasno. I mogu da se naslađuju u gledanju prema mjesecu, tako Allahu poslanik to viđenje uspoređuje sa viđenjem Allaha subhanahu wa ta'ala u džennetu, da će tako stanovnici dženneta jasno, bez gurkanja, bez opterećenja, jasno vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala kao najveću blagodat i uživati u viđenju lica Allaha azze wa džel. Svojim očima, to smo spominjali, sa dokazima i argumentima, obaveze ovo je vjerovati, negirati viđenje Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu je kufr Allahu azze wa džel. Tamam.
Došli smo do 61. tačke, još ako Bog da sutra, inša Allah, pa nekad ako Allah da, onda, ja sam mislio da požurimo, ali iskreno, bolje, možda nek ispadne pola ako treba, makar ćemo imati opet nešto fino, lagano, urađeno, nego da možda požurimo, pa vidjet ćemo nekad, ako Allah omogući, da završit ćemo. I na kraju krajeva nema zaprek, možda nekom drugom mjestu završimo, nekom drugom prilikom, vidjet ćemo. Sutra ćemo ako bude donijeti vam isprintano. Braći, zbilja da vas Allah nagradi u svakom slučaju, da vam upiše Allah u dobra djela.